Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Blizanci od 40 dana izbodeni su u Štrpcu, a sumnja se da je to učinio njihov otac. Jedna beba je preminula, dok je druga prebačena u klinički centar u Nišu. Osumnjičeni se nalazi u policijskom pritvoru u Uroševcu. Deca su primljena sinoć oko 21 sat u Gračaničku bolnicu na odeljenje hirurgije, a prihvatio ih je dežurni lekar i upravnik tog odeljenja Dragan Perić. Doktor Dragan Perić rekao je za RTS da je reč o blizancima muškog pola od 40 dana, a da je jedno dete imalo tešku povredu u predelu grudnog koša koje je doneto u bolnicu bez znakova života. Pokušana je reanimacija koja nije dala rezultate. Drugo dete imalo tešku ranu u predelu prednje strane vrata i probodnu ranu u predelu stomaka. Njemu je ukazana prva pomoć i kolima hitne pomoći prebačeno je na dečju hirušku kliniku u Nišu, rekao je Perić. Beba bez znakova života preuzeta je od strane policije i odneta na obdukciju na Institut za sudsku medicinu u Prištini. Dr. Perić je rekao da je to nesvakidašnji slučaj u njegovoj dosadašnjoj medicinskoj praksi. Tragedija u Štrpcu dogodila se sinoć, a sumnja se da je otac Dejan Krstičić izbo dvoje dece u trenutku kada je u kući ostao sam sa njima. U Štrpcu su reporteru RTS-a kazali da se radi o mirnoj osobi i profesoru fizičkog vaspitanja, ali da je u posljednjih mjesec dana imao psihičke probleme. Porodici Krstičić to su prva deca. Druga beba je primljena kod nas od klinički centar na dečju hirurgiju, 40 dana stara, sa povredama posle kotinama na licu, ubodnom ranom u vratu i ubodnom ranom u abdominalnom trbuhu. Nakon hirurške intervencije naših lekara sa dečje hirurgije, konstatovano da od te ubodne rane nema povrede organa, znači mekih organa u trbuhu. Posle operacije operativni tok je prošao dobro, dete je sad stabilno, jelo je, ali prognoza je naravno neizvesna, znači nije životno ugroženo ovog trenutka, ali pratit ćemo dalje i ukoliko bude potrebno, bit ćemo i dete transportovati u Beograd ka Tiršovoj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa stana LM starog 25 godina pronašli i zaplenili 185 grama suve biljne materije sumnjive na marihuanu. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti doveden u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Sumnja se da je osumnjičeni 25-godišnjak prošle godine u martu mjesecu učestvovao u fizičkom obračunu sa smrtnim ishodom koji se dogodio u centru Belegiša. Skupština opštine Stara Pazova usvojila je danas programe rada i financijske planove za ovu godinu Narodne biblioteke, Centra za kulturu, Crvenog krsta, predškolskih ustanova, Poletarac i Radost, Doma zdravlja, Centra za socijalni rad i turističke organizacije. Dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja, je odgovarajući na pitanja odbornika rekao da je ustanova funkcioniše po zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Među najprioritetnije je svrstao rekonstrukciju laboratorije u Novoj Pazovi i u tom kontekstu naveo podatak da je preko 45% analiza neosnovano, a da se baš na analize troši najviše novca. Skupština je prihvatila financijske planove mesnih zajednica. Zeleno svetlo dobila je odluka o izmenama odluke o promjeni osnivačkog akta čistoće, a na predlog odbornika Srpske radikalne stranke Dragana Roksandića sa prošle sednice da se odbornici odreknu dela naknade za lečenje Stojana Radeke, Goran Jović, predsjednik Skupštine, je obrazložio da se o tome ne donosi odluka, nego da je to lični čin svakog odbornika. Roksandić se zatim za govornicom odrekao svoje naknade za naredni mjesec u ovu svrhu. Mehanizacija AD Napreda, koji posluje u sklopu Delta Agrara, ušla je juče u njive kako bi se pripremilo zemljište za prolećnu setvu. Radi se na parcelama koje se spremaju za setvu šećerne repe, a usled ekstremno niskih temperatura u januaru zemljište je bilo dugo smrznuto i zbog toga se nije moglo raditi. Nakon ovih ravnanja predstoji predsetveno đubrenje, a repa će biti posejana na 134 hektara. Za setvu ove kulture zemljište bi trebalo da bude zagrejano najmanje na 6 do 7 stepeni. Iako je optimalni rok za setvu slatkog korena druga polovina ili treća dekada marta, s obzirom na povremeno velike oscilacije temperature i promjenu klime, treba pratiti vremenske uslove, savjetuje agronom Vladimir Mužević. Kada su u pitanju poljoprivredni radovi, u Napretku su prošle nedelje završili sa prolećnom prihranom strnih useva, pšenice, ječma i uljane repice. U cilju promovisanja jezičke kulture i raznovrsnosti podizanja svesti o značaju maternjeg jezika kao duhovnog i kulturnog identiteta svakog naroda, danas se širom sveta obeležava Dan maternjeg jezika. U gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pazovi učenici su davali predloge kako je najbolje promovisati srpski jezik. Sandra Fabijan, profesorka srpskog jezika i književnosti, istakla je da današnji dan ne treba shvatiti kao otuđenje od ostalih jezika i kultura, jer je još Vuk Stefanović Karadžić ukazivao na potrebu povezivanja srpskog jezika i kulture sa svetskom kulturom
kulturom i jezicima. Međutim, problem današnjice što se tiče jezika je upliv stranih reči i izraza koje potiskuju maternji jezik, a među omladinom se sve više prihvataju. Kako je Stara Pazova multinacionalna sredina u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik, nastava se odvija na slovačkom jeziku i tokom cele godine nizom različitih aktivnosti neguje se ovaj maternji jezik, istakla je Jarmilka Dolinaj, profesorka slovačkog jezika i književnosti. U svetu se obeležava Dan maternjeg jezika kao sećanje na studente koji su 21. februara 1952. godine ubijeni u Daki u istočnom Pakistanu jer su protestovali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za zvanični. Novim zakonom o sportu koji je stupio na snagu 16. februara prošle godine predviđeno je da se lekarski pregledi za decu od 6 do 14 godina sportiste u klubovima i drugim sportskim organizacijama koji se uključuju u organizovane sportske aktivnosti finansiraju iz Fonda za zdravstveno osiguranje. Deca koja se bave školskim sportom i deca sportisti u klubovima uzrasta od 6 do 14 godina dužni su da na svakih 6 mjeseci urade obavezne lekarske preglede. Osnovni sistematski pregled sastoji se od laboratorijskih analiza, kardiološkog pregleda koji obuhvata EKG i klinički pregled srca i pluća, psihomotoričkih testova, merenja body mass indeksa, pregleda kičme i stopala, a proširuje se za sportove kao što su padobranstvo, ronjenje i borilački sportovi poput boksa. Pored kardiologa i laboratorije prolaze se i pregledi kod neuropsihijatra, zubara i oftalmologa. U Staropazovačkom domu zdravlja besplatni lekarski pregledi za decu sportiste od trenutka kada napune 6 godina pa do svog 14. rođendana su sporadični i vrše se jednom do dva puta mesečno. Nadležni ističu da je ovakvu vrstu preventivnih pregleda neophodno zakazati, a nakon obavljenog pregleda roditelji dece koja se bave sportom dobijaju lekarska uverenja i prilažu ih u sportskom klubu u kome dete trenira. Predavanje na temu Ishrana posle 65. u organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova održat će se sutra u Beloj zgradi sa početkom u 19 časova. Nutricionista Marina Šašić prisutima će pokušati da da odgovore na pitanja kakve se promjene sa staranjem dešavaju u organizmu, koliko je važna ishrana i kako usvajati zdrave navike. Ministarstvo odbrane Republike Srbije raspisalo je konkurs za prijem kandidata iz građanstva za učenike vojne gimnazije koji je otvoren do 15. marta. Konkurs za srednje stručne vojne škole, kadete Vojne akademije i Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije otvoren je do 31. marta. Zainteresovani detalje konkursa mogu dobiti u Centru Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi, ulica Ćirila i Metodije 18 i u Inđiji, ulica Dunavska broj 2. Informacije se mogu dobiti na telefone 022 317 085 i 022 561-557, a dostupne su i na sajtu www.ministarstvoodbrane.gov.rs. Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove organizuje 83. po redu po selu pod nazivom Dobrodošli prijatelji, koje će se održati sutra 22. februara u 18 časova u prostorijama kluba za dnevni boravak. Gosti po sela su Zdravko Knežić, Jan Čemerski, Čeme i drugi. Vreme će sutra biti sunčano i suvo, minimalna temperatura 2, najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.